Idemo sada van granica Bosne i Hercegovine u region koji poput spojenih posuda funkcioniše sa našom zemljom. Nova runda dijaloga Beograda i Prištine na visokom nivou biće održana 2. maja u Briselu. Evropska unija oformila zajednički nadzorni odbor za nadgledanje sprovođenja sporazuma o normalizaciji odnosa između Kosova i Srbije i aneksa za implementaciju. Prethodni vikend na Kosovu održani lokalni izbori okarakterisani slabom izlaznošću. O svemu ovome u nastavku s Jašom Šćekićem, novinarom iz Beograda. Kolega Šćekić, dobar dan i dobrodošli u BHT1 Uživo. Dobar dan i hvala na pozivu. Ja znam, godinama sam bio gore u Briselu i pratio sam, godinama je to trajalo, čini mi se, više od 10. Uopšte ti pregovori o normalizaciji odnosa Beograda i Prištine. Pa se došlo do briselskog sporazuma, pa od tada se govorilo o tim asocijaciji opština sa srpskom većinom. Međutim, ništa ili vrlo malo toga se pomaklo. Pa pazite, da vam kažem jednu stvar. Situacija što se tiče Kosova i odnosa između Beograda i Prištine sve do ruskog napada na Ukrajinu nije bilo goruće pitanje za Evropsku uniju. Ja ću samo da vas podsjetim, i vi znate kroz šta je sve prošla Evropska unija, Brexit, COVID, velika ekonomska kriza. I sad kad je se desilo ovo što se desilo, Amerikanci su rešili jednostavno da Ruse prognaju sa Balkana. I u sklopu toga je došlo da mora da se napravi dogovor između Beograda i Prištine. Taj dogovor i uopšte, kako bih rekao, red vožnje tog voza određuju Amerikanci. Beograd je pretrpeo dva velika poraza. Prvo su ovo izbori koje ste vi spomenuli, zato što formalno pravno sada u 4 opštine oni imaju Albanca za predsednika. Beograd je tu vrisnuo. Zatim se desilo ovo da je prva stepenica za ulazak Kosova u Savet Evrope pređena, što je Beograd takođe jako teško prihvatio, ali pravo da vam kažem, Beograd tu nema velikog manevarskog prostora. Jednostavno, to je tako. To je sad jedno, vi ćete verovatno da me pitate, evo pa to je, Aleksandar Vučić ima oštru i vrelu retoriku, recimo naročito prema Bosni i Hercegovini, Dačić, ministar spoljnih poslova, a ja ću vam odgovoriti na to da je 2/3 te vrele retorike za srpsko glasačko telo, jer je Srbija u predizbornoj godini, a možda čak i u izbornoj. To sam čak i htio reći ja da sam Aleksandar Vučić, vjerojatno bih isto uradio za domaće potrebe. A da li je došlo konačno vrijeme? Znamo da je i prije Vučića bilo govora o tome da Srbija prije ili kasnije mora da prizna nezavisnost Kosova. Da li je došlo vrijeme da se to makar posredno i učini, da se zažmiri, a evo žmiri se već na jedno oko kada je u pitanju asocijacija ovih evropskih država, Vijeće Evrope, da li je došlo vrijeme da se zažmiri na oba oka i da se jednostavno pusti da Kosovo aplicira i za Ujedinjene nacije itd. itd. Pa što se tiče Ujedinjenih nacija, to je sad crvena linija, ali ja sad moram da vas podsjetim da je i Savet Evrope bio crvena linija, pa više nije. Vučić ima veliki problem zato što je Kosovo emotivno pitanje, to je jedna stvar. Druga stvar, desna opozicija hoće da sruši Vučića na pitanju Kosova. I to ide na ruku Kurtiju, znate. Jer Kurti onda kaže, zašto bi ja se trudio da se nešto ostvari kada velike političke partije opozicije, desna strana, desnica je protiv toga. I to njega stavlja u jako lagodnu poziciju. Drugo, Amerikanci više veruju Kurtiju nego Vučiću u ovom trenutku, zato što Kurti radi sve ono što mu Amerikanci kažu, a Vučić... Znate, kad sedite na 3 stolice spoljne politike, Vašington, Brisel, Peking i Moskva, ajde 4, nijedna strana vam ne veruje 100%. Znate, Amerikanci ne veruje jer kažu, pazi, pa nisi uveo sankcije Rusiji. Rusi kažu, pazi, ovaj se približava Vašingtonu. Evropljani kažu, jeste, ali ti hoćeš u Evropsku uniju, videli ste šta piše sada u predlogu rezolucije Evropskog parlamenta, da su duboko razočarani što se tiče harmonizacije srpske spoljne politike sa politikom Evropske unije,
a Kinezi, oni gledaju sa strane, njih samo interesuje da ovde grade, da time dobijaju, kako bi rekao, zelenu kartu za ulazak u Evropsku uniju, da bi još više gradili. Tako da, na neki način, vi kad pogledate, to jeste eventualni krah ovakvog ponašanja Srbije, odnosno Aleksandra Vučića i njegovog ministra spoljnih poslova Ivice Dačića. Ja znam, vi u Srbiji imate jedno mišljenje o Vučiću, mi u regionu možda drugo. Ja imam treće. Ima i treće. Ali jednu stvar, evo ja moram isto u svo svoje mišljenje prema Vučiću moram priznati. On je regionalni guru, dakle vrhovni sveštenik populizma. On je u jednom trenutku uspio sa 200.000 nekih skromnih doza protiv ove COVID-a. On je uspio da postroji na Sarajevskom aerodromu nikad postrojene zajedno tri člana bosansko-hercegovačkog predsjedništva koji su tu bili mali pačići koji se tek uče populizmu i nikad neće doseći taj njegov nivo. Da li je populistički njegov i potez koji najavljuje za 27. maj da će da napusti Srpsku naprednu stranku i da osnuje taj svoj narodni pokret kako najavljuje oko Vidovdana? Pa pazite, prvo, on je jako vredan čovek, on jako mnogo čita, on jako mnogo zna i on autokratski... Jako mnogo želi, ja. Dobro, to je normal, pa ljudi koji su na vlasti, evo vidite, i Biden želi drugi mandat. Znate, bez obzira... Dok ne zaboravi na to. Bez obzira na sve. On ima strašne poluge vlasti, on je prošao kroz dobru školu Vojislava Šešelja, on je uzeo medije pod svoje, uzeo je penzionere pod svoje, pa se on ima takvu glasačku mašinu, jer dovoljno je da penzionerima kaže ja ću vam dići penzije 25%, iako su troškovi života mnogo veći, ali penzioneri kažu živo damo, Vučića ne damo. Što se tiče ovoga što ste me pitali, to je spajanje glasova, jer će u taj pokret ući i SPS, i radikali, i SNS, i tako on hoće da ojača svoju poziciju pred eventualni izbor. Što znači da on u stvari proširuje bazu, svoju Srpsku narodnu stranku, proširuje kako bi bio neprikosnoven. Apsolutno, jer pazite, šta on radi? Isto tako radi i Viktor Orban, i zato se njih dvojica jako dobro razumeju, i zato Orban često dolazi u Beograd, jer Orban nema gde drugde da ide. I on će jednostavno, pazite, ekonomski Srbija relativno dobro stoji i to mu jako mnogo pomaže. Ima tu dobrih rezultata od brzih pruga, autoputeva, da ja sad, pošto sam dosta star, pa mogu da upotrebim onu marksističku frazu, društvena osnova je dobra, ali društvena nadgradnja je nikakva, jer jednostavno demokratija u Srbiji ne postoji, ona postoji samo na papiru. U Skupštini je to takav rečnik da jednostavno vam se smuči da to gledate. Pa evo jedan primer. Vučić je nazvao ambasadore Kvinte lažovima i da sa njima ne može da razgovara i odmah je stigla kontra. Odmah je Kosovo prešlo prvu granicu i prvu prepreku za Savet Evrope. Znači, to ide svojim tokom, on će da se bori da bi Srbi rekli evo ga, on je branilac srpstva i ostalih stvari, ali ja mislim da je to, kako bi rekao, to što ja ponim da kažem, kosovski voz je napustio stanicu koja se zove Srbija i nikad se na tu stanicu neće vratiti. Da li će sa formiranjem ovog narodnog pokreta, Vučićevog, novog projekta Vidovdanskog, da Srbiju napusti i voz demokratije? Pa sad da vam kažem jednu stvar, to sad ćete vidjeti da se smijete. To zavisi od Evropske unije i Amerikanaca. Dokle god Vučić bude ostvarivao ono što Amerikanci i Evropska unija traže od njega, on će tu biti miran. Niti će biti velikog pitanja oko demokratije, niti će biti velikog pitanja o vladavini prava, niti će biti veliki pritisak oko slobode medija, višestranačkog sistema, izbornog zakona i ostalih stvari. I to Vučić zna.
I zato on i oteže sa nekim stvarima. Jer zna kad sve bude to ostvario što se od njega traži, onda dolaze krucijalna unutrašnja pitanja Srbije na dnevni red. Pustimo Vučića, to je na kraju opet samo vaš problem. Prvenstveno. A ne, to je regionalni problem. Nemojte misliti da nije. Znate, tako je, tako je. Od situacije od Srbije zavisi situacija na Zapadnom Balkanu. Ta stabilokratija koju ste pomenuli, koja je definitivno, mislim, politika broj jedan, ne samo Amerikanaca, već i ovih nama bližih Evropljana, pokazala se kao privremeno dobro rješenje, međutim, u neko dogledno vrijeme, bojim se da će morati i jedni i drugi, dakle i Amerikanci i Evropljani, da mijenjaju politiku. Slična je stvar i sa Bosnom i Hercegovinom. Ja se sjećam jako dobro jednog političkog analitičara svjetskog formata koji sjedi još uvijek u Briselu, koji je meni govorio, samo kaže da Dodik dođe na vlast u Bosni i Hercegovini u entitetu Republika Srpska, sve će biti dobro. Nedavno sam ga podsjetio na to što je rekao, on kaže, molim te, izbriši taj snimak koji imaš, nemoj me više nigdje nikada pominjati. Znači, ni oni nisu bezgrešni. Ima li ta tačka gdje će oni da kažu, dobro ljudi, stabilokratija je bila dobra, ali hajdemo sada da pravimo od Balkana našeg partnera? Pa, Balkan će uvijek biti partner, samo je pitanje na kojim stvarima. Sad prvo, Balkan mora da bude partner u celoj ovoj političkoj situaciji protiv Rusije. Vi znate, Beograd je jako razočaran novim crnogorskim predsjednikom. Znate, to su ovdje bili hvalospevi, da. Pa sad ćemo mi ponovo da budemo dva oka u glavi, pa sad ćemo mi, oni će da izađu iz NATO pakta, pa će oni da otpriznaju Kosovo, i novo izabrani predsjednik je rekao, a idem u Brisel, ne dolazi u obzir napuštanje NATO pakta, niti otpriznavanje Kosova, i tu su srpski nacionalisti bili na aparatima. Čitav, kako bi rekao, rok trajanja Aleksandra Vučića i sličnih, tu uključujem i Dodiga koji danas ima jako veliki problem, vidjeli ste što je procurao onaj snimak kako je ocenio Đokovića. I to je, jeste, i to je sad RTS čak ubacio i BIA i za tehnološki kriminal, mislim što je potpuno besmisleno, ali dobro, njihov problem. Oni će to uraditi, ponavljam moju tezu, kad se ovdje bude završio posao što se tiče smanjivanja i izbacivanja Rusa sa ovih prostora, kad se bude normalizovala situacija između Beograda i Prištine, e tek onda će njima doći na dnevni red da kažemo, ajde sada da vidimo. Ja ću samo da podsjetim anegdotu. Vi se sjećate kad je britanski oficir Churchillu rekao, jo, pa doći će komunisti na vlast u Jugoslaviji, šta ćemo da radimo? Churchill mu je rekao, izvini, hoćeš ti tamo da živiš? Ovaj je rekao, ne, pa šta te briga onda ko je na vlasti? Znači, dokle god je ovdje, na neki način, tu uključujemo i BH, rad, red i mir. I to su zaduženi Amerikanci. Samo ću da vas podsjetim, dva američka ambasadora su bili kod Vučića, ambasador iz BH i ambasador u Srbiji. Pričali su. Šta mislite, ne šta je bila tema, nego ko je bio tema? I nekoliko dana posle tog sastanka stiglo je saopštenje američke ambasade kakva je situacija u Bosni i Hercegovini, da jednostavno to je celovita zemlja i da jednostavno Republika Srpska je samo entitet u jedinstvenoj Bosni i Hercegovini. Pošto se Amerikanci ovdje sada pitaju, nema tu velike, kako bih rekao, filozofije. Amerikanci su vrlo praktični ljudi, vi znate da su oni podržavali sve žive diktatore na svetu dok im je to koristilo. Kad im ne koristi, oni ih lako puste niz vodu. Gospodine Šekić, očito kod nas će biti još jako zanimljivih zbivanja dana, mjeseci i godina. Jakša Šekić, novinar iz Beograda, bio je gost BHT Dan uživo. Hvala lijepo na ovom zanimljivom razgovoru. Hvala vama.